Sina i Svetoga Duha. Spasitelj naš, Bogočovjek Hristos, braće i sestre, započeo svoju božansku sposobnost u propoved rečima pokajte se, jer se približilo carstvo nebesko, a završio i zapečatio svoju božansku propoved ovde na zemlji onim zadnjim rečima koje uzviknuo razapet na krstu, oprostim, oče, jer ne znaju šta rade. Time je Hristos pokazao da je pokajanje početak duhovnog života, a da je pečat autentičnosti i istinitosti tog duhovnog života, to praštanje koje treba da imamo prema našim bližnjima. Kao što je seme dobro samo ako donosi dobar plod, tako je i naše pokajanje i naš pobožan život dobar i ispravan samo ako donese upravo ovakav evanđelski plod na koji nam je ukazao Bogočovjek Hristos. Hristos je znao da će te reči koje izgovorio razapet na krstu ostati najupečatljivije za sve one koji budu čitali o toj evanđelskoj povesti, o domostroju njegovog spasenja, o njegovom božanskom rođenju, raspeću i vaskrsenju. I zato je upravo razapet na krstu izabrao ove reči, oprosti, oče, ne znaju šta čine. Molio se da Gospod oprosti greh njegovim neprijateljima, onima koji su ga pogubili i razapeli na krstu. Do Hrista Bogočoveka takve reči na gubilištu, kako kaže sveti vladika Nikolaj, se nikada nisu čule. Uglavnom su se te reči završavale sa željom za osvetom nepravedne smrti ili neke druge. I prvi put se na jednom gubilištu, odnosno na krstu Bogočoveka Hrista, prvi put su se čule takve reči, da žrtva oprašta svojim dželatima. Time je Gospod Hristos pokazao tu duhovnu uzvišenost svoje evanđelske nauke. Time je svima nama pokazao koja je prava mera, da li je naš duhovni život utemeljen na evanđelju, da li je on u duhovnom smislu stabilan i istinit. Jer ukoliko ne donosimo takav duhovni plod, ukoliko nemamo snage i dovoljno ljubavi i smirenja da opraštamo bližnjima, to znači da je naše pokajanje površno, plitko ili čak lažno. Dakle, praštanje bližnjima jeste prvi korak u tom sticanju ljubavi prema bližnjima. Jeste prvi plod ljubavi prema bližnjima. I ujedno je prvi zreli duhovni plod istinskog pokajanja, istinske promene i usklađivanja svog života na osnovu i prema evanđelju Hristovom. Upravo nam današnja evanđelska povest i govori o tom praštanju. Govori nam o nekom čoveku, caru, koji je imao dužnika kojima je dugovao 10.000 talanata. Međutim, ovaj dužnik je pao, kleko pred ovim dobrim carem, zamolio, ne oproštaje duga, zamolio već samo da ga car sačeka i on će mu vratiti taj dug. Međutim, ovaj dobri car pokazuje svoju neobičnu, možemo slobodno reći, božansku velikodušnost, jer ovaj dobri car je sam Bog Otac. Ne samo da je uslišio molbu ovog molioca, dužnika, već mu je i sav dug oprostio. Međutim, mi vidimo šta se dešava u toj strašnoj ljudskoj palosti. Ovaj sluga, ovaj dužnik, nakon što je dobio oproštaj tako velikog duga, jer 10.000 talanata iznosi nekde oko 5 miliona dukata. To je ogromno bogatstvo, neizmjerno bogatstvo, neizmjerna suma novca. Nakon što je dobio oproštaj tako velikog duga, ovaj nepravedni dužnik, izašavši na slobodu, našao nekog svog druga koji mu je dugovao svega 100 dinara i stao je da davi, da muči tog svog dužnika i druga. I pošto ovaj nije imao da mu vrati, zamolio ga je da ga sačeka, međutim, ovaj nije pokazao onako milosrđe kako je sam na sebi osjetio i doživao, već je ovog svog druga dužnika smestio u tamnicu zbog nevraćenog duga. I kada su prijatelji ovog postradalog drugog dužnika videli takvu nepravdu koja se nad njim dogodila, obavestili su cara.
I tada se car razgnevio i svojim pravednim gnevom kaznije ovog svog slugu, ovog prvog nepravednog tužnika i bacio ga u tamu najkrajnju, bacio ga je u tamnicu sve dok ne isplati taj dug. Ovaj dobri car, kako rekao smo, jest upravo sam Bog. Hristos često u Evanđelju koristi tu sintagmu dobri car ili dobri domaćin, to jest čovek car, čovek domaćin, i time hoće da pokaže kako je čovek to uzvišeno dostojanstvo. I u tim Hristovim paradigmama i pričama čovek predstavlja sinonim za dobro. Kad kaže čovek car, on misli na dobrog cara. Kad kaže čovek domaćin, misli na dobrog domaćina. I kako Bogu mudro primećuje i tumači sveti vladika Nikolaj, on to ljudsko dostojanstvo stavlja upravo i iznad ove titule cara, koja je velika i najveća ovde na zemlji, u svetu, u tom ljudskom vrednovanju. No, za Gospoda Hrista čovek je još uzvišenija vrednost od te carske titule. I tako, ovaj čovek car pokazuje tu svoju božansku milost, jer je to zapravo sam Bog, i oprašta tako veliki dug. Hristos je u svojoj priči uzeo za primjer 10.000 talanata, to je 5 miliona dukata, kako bi pokazao kako smo svi mi veliki dužnici pred Bogom. Gospod nam oprašta grehe za koje se kajemo i za koje molimo oproštaj. Opraštio je nama sagrešenja prema njima i naši bližnji, ali mnogo više onih sagrešenja kojih nismo gotovo ni svesni, niti primećujemo kada se ogrešimo o Gospoda, kada se ogrešimo o naše bližnje, bilo nesmotrenom rečju ili nekim potezom ili nesmotrenim jarosnim pogledom. Svi ti naši greci bili prekriveni ćutanjem i praštanjem. I zato ovaj veliki iznos, veliki dug treba da pokaže kako smo svi mi zaista veliki dužnici pred Bogom, koji nam oprašta i naše znane i neznane grehe kada se kajemo i kada ga zoprašta i volimo. Ali također, na ovom nepravednom dužniku mi vidimo u kakav greh svi mi upadamo, braće i sestre. Iako nam Gospod svakodnevno oprašta mnoštvo grehova kada mu se molimo, a uvek se molimo za oprašte grehova kad čitamo Gospodnju molitvu Oče naš, mi po slabosti ljudskoj to ne činimo prema našim bližnjima. Bog nama oprašta velike i mnoge grehe, a mi se često sa našim bližnjima sporimo oko nekih nebitnih zemaljskih stvari i nemamo tu širokogrudost, velikodušnost da oprostimo bližnjima njihova sagrešenja prema nama. Koliko je bitno da opraštamo bližnjima pokazuje to što je tu uslovljenost, da će nam Bog oprostiti samo ako i mi praštamo Gospod udeno upravo u Gospodnju molitvu Oče našu. I tamo nas je naučio da molimo od Boga Otca oprošte grehova naših, ali ujedno i da se zavetujemo Bogu, to jest da obećamo Bogu da ćemo i mi opraštati grehe, to jest molimo se Gospodu u molitvi Oče naš da nam oprosti samo u onoj meri u kojoj mi opraštamo drugima. I na taj način je Bog pokazao da je spasenje zapravo i oprošte grehova naših u našim rukama. U onoj meri u kojoj se kajemo, u toj meri, ako je to iskreno pokajanje, u toj meri ćemo i praštati bližnjima. Tamo gde nema iskrenog praštanja bližnjima, kako rekao smo, nema iskrenog pokajanja, nema iskrenog preumljenja, menjanja sebe, nema iskrenog pobožnog življenja po svetom Evanđelju Hristovu. Eto, toliko je to praštanje bitno i suštinski važno za naše spasenje, kako ne bismo bili osuđeni kao ovaj nepravedni sluga i dužnik, koji nije smogao snage da tako mali dug oprosti svom drugu dužniku, iako mu je bio oprošten ogroman, skoro neizbrojiv dug. Na to praštanje smo svi mi pozvani, braće i sestre, i kako bismo praštali bližnjima, treba da razmišljamo na sledeći način. Sveti oci kažu, nijedan čovek ne greši baš sa namerom, sa željom da grešiće ovde na zemlji završi u paklu. Nijedno ljudsko biće nema tu želju da gori u paklu, da bude sa đavolom.
već ljudi uglavnom greše po slabosti, po nemaru svome, po nagovoru od strane đavola, tog opšteg neprijatelja svih nas. I sami smo svedoci, ako porazmislimo, i mi svoje grehe, i prema Bogu i prema bližnjima, uglavnom činimo usled slabosti, nemara, rastrojenosti naše, nedostatka revnosti naša, a ne sa namerom da nanosimo zlo bližnjima i da završimo u paklu. Pa ako i mi sami na svom ličnom primjeru to vidimo i doživljavamo da grešimo po slabosti i po dejstvu đavola, onda treba da razmišljamo i da uvijek budemo svesni da i naši bližnji kada se ogreše prema nama na taj isti način greše po slabosti i po dejstvu đavola, a ne sa posebnom namjerom da nam nanose zlo. I zato ako se ovoga budemo uvijek sećali, mi ćemo sa lakoćom praštati bližnjima, znajući da svi mi bojujemo rat protiv tog zajedničkog neprijatelja, protiv đavola i protiv također velikog neprijatelja, to je greh. To je demonski taj instrument i oruđe kojem on ubija duše naše. Također, glavni smisao našeg života i našeg svakodnevnog i celokupnog života treba biti sticanje Carstva Nebeskog. Ukoliko budemo uvek zagledani u taj naš glavni cilj, a to je večnost, večni život u Hristu, u radosti Carstva Nebeskog, mi ćemo shvatiti kako je sve ovo zemaljsko privremeno u odnosu na to večno i ništavno i suvišno, da bi se oko toga paštili, da bi porobljivali time duše naša, kamoli da robujemo tom zlopamćenju i nepraštanju bližnjima, jer uglavnom se sporimo oko tih trivialnih, zemaljskih, nebitnih stvari. Jer zaista u odnosu na večno sve zemaljsko je nebitno, samo Bog i duša, to je ono što je najbitnije. Zato zagledanje u večnost treba da shvatimo da su sve zemaljske stvari oko kojih se sporimo sa bližnjima i zlopamtimo kao trice i kučine, potpuno nebitne, jer svima nama, hrišćanima, je taj glavni cilj sticanje večnog života i nijedna zemaljska vrednost nije veća od toga. Jer sve ovde na zemlji je privremeno i ograničeno, a večni život je neprolazan u Bogu. O toj snazi praštanja svedoče nam svi sveti Božji ljudi, pa i prepodobna mater naša Angelina, velika srpska svetiteljka koju danas praznujemo. Ona je veliki i svetli primjer svima nama. Mi se svi divimo svetim ljudima. Međutim, ako pažljivije pročitamo njihovo žitije, njihovi životi su svi bili ispunjeni takvim neizmernim stradanjima, međutim stradanjima u kojima oni nisu roptali na Boga, već su smireno sa verom podnosili sva ta iskušenja, sve te nevolje koje je Bog dopuštao. I iskušenja su koristili ne da u njima padaju duhom, da stradaju od očajanja i malodušnosti, već da se krepu u veri svojoj. Svako iskušenje sveti ljudi usmeravali su na svoju duhovnu korist i na svoje duhovno dobro. Kao što čovjek ne može van vode da nauči da pliva, i tako često kada bi neko hteli da nauče da pliva, bace ga u vodu, tako i Gospod nas, hrišćane koji se trudimo da na hrišćanski način preplivamo more ovoga života, često baca u to more, to jest u ta iskušenja, kako bismo tu naučili duhovno da plivamo, da ne tonemo u dubine očajanja, već da se verom održimo na toj površini i da plivamo dalje kroz to more duhovnog života. Svako iskušenje možemo iskoristiti ili sebi na pogibao, svako iskušenje životno u vidu nevolje, ne ono iskušenje koje sami izazivamo u vidu greha. Dakle, svaku nevolju i životno iskušenje možemo iskoristiti ili na očajanje, to sebi na pogibao, ili da se smirimo, da pretrpimo i time da se utvrdimo u veri, tvoj čvrstoj i dubokoj veri u Boga, koji sve to dopušta, ali sva ta iskušenja uklanja i krepe nas posebno u momentima iskušenja kada mu se sa verom, ne sa očajanjem i malodušnošću, obraćamo. To nam posebno svedoči prepodobna Angelina. Ona se još kao mlada udala za slepog čoveka, za svetog Stefana, slepog despota Brankovića. To treba da bude veliko upozorenje mladim ljudima danas, pogotovo hrišćanima mladim, koji često se sapliću u to iskušenje da pokušavaju taj zemaljski moderni život da pomire sa pravoslavnim jevanđelskim životom. To je kao kad bi pokušali da pomirimo svetlo sa tamom. To je nemoguća misija, nemoguće delo.
I sveta Angelina nam pokazuje kako je pred sobom videla pravi smisao hrišćanskog braka. Izabrala je slepog čoveka da se za njega uda, jer videla je svu njegovu duhovnu lepotu, duhovnu naučitost, ne ovu spoljašnju, budući da je bio slep čovek i osakaćen. I time nam pokazuje na koji način mladi ljudi treba da biraju svog životnog saputnika danas. Ne po spoljašnjem izgledu i lepoti za kojom se najčešće ljudi danas povode i zanose, već na osnovu te unutrašnje duhovne lepote. I šta je postigla sveta Angelina tim brakom? U tom braku izrodila je svetog Maksima i svetog Jovana pravednog. Čitava porodica, dakle, bila je sveta. Svi su upisani u diptih svetih Svete pravoslavne crkve. Eto, takvi su plodovi te njene vere i celokupno njenog pobožnog života. Ne samo da se ona spasla se i posvetila čitava njena porodica. Takvi su duhovni plodovi tog njenog hrišćanskog življenja, tog neprestanog gledanja pravog smisla ovog života, to je carstvo nebesko, život po Bogu i u Bogu, koji ovde počinje, a traje u večnosti. Neka blagi Gospod molitvama presvete Bogorodice i prepodobne matere naše Angeline i svih svetih članova njene porodice, Stefana, Despota, Slepog, Svetog Maksima i Jovana, sve nas ukrepi, da i mi sa verom trpimo i podnosimo sve nevolje ovoga života i da i mi poput i njih kroz sve te nevolje, kroz oganj i vodu iskušenja zemaljskih, dostignemo carstvo nebesko i večni život u Hristu, u čoveku, ali Bože. Neki srećeni Bogom blagoslovljeni.